Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Dodir Pariza, međunarodni kongres i sajam kozmetike, nege kose, estetike i zdravlja svake godine ima dva izdanja, prolećno i jesenje. Reč je o najvećoj manifestaciji ove vrste u regionu koja okuplja proizvođače, predstavnike i distributere najpoznatijih svetskih brendova, kozmetičkih i frizerskih kuća. Nega i lepota su atraktivniji segmenti Dodira Pariza, ali značajno mesto zauzima i deo koji se bavi zdravljem i preventivom. Dodir Pariza je manifestacija u okviru koje se na jednom mestu potrošačima i stručnoj javnosti predstavljaju novi proizvodi, preparati i aparati, organizuju različite prezentacije, zanimljiva dešavanja, omogućavaju popusti. Jesenje izdanje Dodira Pariza održat će se 13. i 14. oktobra u hali 2 Beogradskog sajma. Svake godine drugog vikenda u oktobru, još od 1962. godine, u Topoli se u čast vina i grožđa održava tradicionalna privredno-turistička manifestacija Oplenačka berba. Tih dana Topolu poseti preko 250.000 turista koji tih dana slave berbu grožđa i degustiraju nadaleko čuvena oplenačka vina. Sabor izvornog narodnog stvaralaštva, narodne pesme i igre, izvornih igračkih i pevačkih grupa sa oko 700 učesnika Oplenačkoj berbi daju nezaboravan pečat. Oplenačka berba grožđa održat će se od 12. do 14. oktobra. Zatvorene su kapije još jednog sajma turizma u Novom Sadu. O utiscima kao i o sadržajima koji su pratili ovaj sajam u prilogu koji sledi. U okviru međunarodnog sajma Lorist u Novom Sadu održan je 51. međunarodni sajam lova i ribolova kao i 51. međunarodni sajam turizma. U okviru Lorista održan je i sajam ekologije i sajam sporta. U Master Hali, gdje se održavao sajam turizma, bila je prilika da se ponudi bogata turistička ponuda naše zemlje. Ovaj sajam beležili su objedinjeni nastupi turističkih organizacija, pa je tako Turistička organizacija Vojvodine i ove godine na zajedničkom štandu sa pokrajinskim turističkim organizacijama ponudila bogatu turističku ponudu Vojvodine. Na objedinjenom nastupu predstavila se i Turistička organizacija opštine Inđija. Turistička organizacija opštine Inđije i ove godine je na sajmu turizma u Novom Sadu, ali s obzirom na vrijeme održavanja ovog sajma nudimo ono što je aktualno tokom cijele godine. To su pre svega ugostiteljski objekti za smeštaj, kao i restorani i vinarije koji svoju ponudu tokom cijele godine znači nude i nemaju veze apsolutno sa znači turističkom sezonom. U turističkoj sezoni, tačnije u letnjem periodu, oni budu popunjeniji, bude to nekako drugačije u odnosu na zimu, ali sada se već polako sprema i doček nove godine, tako da je to onako dosta popularno za posetioce sajma. Ono što je postao pravi trend kada je pitanje opštine Inđija jeste Krčedinska Ada. Do kada turisti mogu da posete ovu oazu? Krčedinska Ada, taj izlet to jest koji je bio moguć znači na Krčedinsku Adu, već je nekako polako stao, jel? Pošto je to uglavnom u periodu od maja, juna do septembra, u zavisnosti od vodostaja i pre svega zbog vremenskih uslova. Vreme sada jeste lepo, ali to nismo mogli da kažemo pre nekih nedelju dana, tako da smo ipak zbog pre svega bezbednosti posetilaca i turista nekako taj izlet završili za ovu sezonu. Turističku ponudu Srbije u Master Hali predstavilo je oko 70 gradova i opština, a Udruženje banja Srbije nastupilo je sa oko 20 banja i hotela. Više od 20 čardi i salaša oslikali su tradiciju, kulturu i gastronomiju Vojvodine, a promovisano je oko 30 proizvođača hrane i pića iz cele Srbije. Na sajmu je učestvovalo 10 turističkih agencija, a iz inostranstva 15 tur operatera. Izlagači su ove godine osmislili veoma atraktivne nastupe na sajmu. Posetioci su očekivali brojni zanimljivi sadržaj. Na ulasku u Halu Master postavljen je zip line koji su svi mogli da probaju. To je bila svojevrsna najava onoga što nas uskoro očekuje na Fruškoj gori, a bit će deo aktivnog odmora u Srbiji.
U okviru Lorisa održan je i drugi gastrokup Srbije. Ovo je takmičenje profesionalnih kuvara koje ima za cilj da okupi što veći broj kuvara profesionalnih iz Srbije, zemalja regiona, ali iz Evrope i sveta, radi razmjene iskustava, implementacije novih trendova i savremenih tehnika rada u oblasti kulinarstva. Posljednjeg dana festivala razgovarali smo sa stručnim žirijem koji je dao ocjenu kulinarstva u Srbiji. Da sad u ovom trenutku petoro njih završava, servirali su, takmičenje, velika konkurencija, da, naravno, svakome sljedeći komšija možda bude najveći konkurent, ali možda i budući mentor. Učimo non stop. Mladi su, imamo junior, imamo senior, struka je na okupu u profesionalnom smislu, vidi se šta ko ume, gdje će biti plasiran, šta vredi, šta treba da nauči još i to je u suštini srž. Vi ste slučajno u hali sa sajmom turizma, koliko je u stvari ta gastronomska ponuda važna za razvoj turizma i u suštini za jednu dobru turističku ponudu? Kičma države je usluga, turizam, hoteljerstvo, ugostiteljstvo. Što se tiče neka grana, ne samo kod nas, nego rekao bih pa 70% zemalja koristi turizam kao bazu, početak, alfa, omega, sve ili ništa. Malo iskorišćeno, ima ogroman potencijal koji nije iskorišćen, iz struke se pokušava da se izađe iz tog okvira neobrađene njive. Radimo svi svaku u svojoj sferi na tome da se popularizuje, da se priča o tome, da budemo profesionalni, da prilazimo svetu, da ga ne čekamo, nego da spremno prilazimo, tako da radimo. Što se tiče struke, bolje. Svake godine u godini je intenzivnije, profesionalnije, više nas ima, više pričamo, radimo. Ali je i dalje neiskorišćeno, potencijal nije iskorišćen. Sajam lova i ribolova održavao se u halama 1-1a i na otvorenom prostoru. Posjetioci su imali prilike da po nižim cenama u odnosu na redovnu prodaju nabave lovačku i ribolovačku opremu i pribor, kao i sportsko i lovačko naoružanje. Objedinjenim nastupom predstavili su se Nacionalni parkovi Srbije, a tokom petog dana sajma bili su prezentovani i Nacionalni parkovi Kozara i Una iz Bosne i Hercegovine. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.